apel svim vozačima na državnim putevima je da svoju brzinu prilagode uslovima puta koji su trenutno na terenu. I ono što bih posebno naglasio, znači apel vozačima teških teretnih vozila da obavezno koriste zimsku opremu za kretanje na kolozima i da na deonicama autoputeva izbjegavaju preticanje, to je skretanje preticanom saobraćajnom trakom.